U Sjedinjenim državama. Država već 30 dana delimično paralizovana. Milioni Amerikanaca bez plata i socijalnih davanja dok se politički rat u Washingtonu zaoštrava. Donald Trump poziva republikance da ukinu filibuster, pravilo koje zahteva 60 glasova u Senatu da bi zakon bio usvojen. Bez tog ograničenja, republikanci bi mogli sami da proguraju budžet i okončaju blokadu vlade. Vreme je da iskoristimo naš Trump adut, nuklearnu opciju, napisao je bivši predsjednik. Ali lider republikanaca u Senatu, John Thune, odbio je zahtev. Kaže, pravilo ostaje, bez obzira na pritisak. Zbog blokade, 40 miliona Amerikanaca moglo bi izgubiti pristup programu pomoći za hranu, a hiljade državnih službenika već su ostale bez plata. Sud u Rhode Islandu privremeno je sprečio vladu da obustavi isplate hrane siromašnima, ali to je samo privremeno olakšanje. I dok senatori odlaze na vikend, a zemlja čeka rješenje, pitanje ostaje isto. Da li će Trump dobiti nuklearnu opciju koju traži ili će Amerika ostati zarobljena u sopstvenom političkom ratu?